Nema puno gradova koji su olimpijski, a još manje ima gradova u kojem se dva puta pali olimpijski plamen. Sarajevo 84. imalo tu privilegiju i Sarajevo, i istočno Sarajevo u nedjelju na stadionu Koševo imaju ponovo privilegiju da se upali olimpijski plamen koji je ovdje među nama. EOF je izvanredan alat da živimo drugačije u Bosni i Hercegovini. Da živimo u Bosni i Hercegovini u kojoj će preovladavati upravo vrijednosti koje nosi EOF sa sobom, a to su izvrsnost, respekt, prijateljstvo, povjerenje, poštovanje i fair play. I to je ono što treba da ostane kao nasljeđe kada odu mladi ljudi iz 46 evropskih zemalja. Bosna i Hercegovina je ponosna na ovaj bosansko-hercegovački projekat koji će probuditi emocije i dizajnirati mladim ljudima budućnost da imaju sjećanje, da imaju viziju kuda i na koji način trebaju živjeti i raditi u Bosni i Hercegovini. Ovaj put nam dolazi mladost Bosne i Hercegovine, mladost Evrope u Bosnu i Hercegovinu. To je dobra poruka i dočekuje je naša mladost. Učinimo sve i u budućnosti da naša mladost ostane u Bosni i Hercegovini, da ovdje budu ekscelentni i da ovdje dobiju najbolju šansu da se predstave kao što se predstavljaju, dakle, olimpijci koje ćemo danas predstaviti. Što se tiče našeg tima, naš BiH tim će imati 21 sportistu, 8 trenera, šefa misije i zamjenika šefa misije, što znači 31 učesnik na ceremoniji otvaranja. Nastupit ćemo 5 sportova, to je alpsko skijanje, biatlon, ski trčanje, brzo klizanje i snowboard. Ja sam Harun Kunovac, imam 17 godina, bavim se alpskim skijanjem. Predstavljat ću Bosnu i Hercegovinu na EOF-u u disciplinama slalom, veleslalom i paralel slalom. Očekujem, ne mogu očekivati neki veliki rezultat jer dolazi puno dobrih takmičara, konkurencija je jako teška, ali naravno da ću se potruditi da ostvarim što bolji plasman i da što bolje predstavim sebe i svoju državu. Kao što je već rečeno, alpski tim nastupa sa punom kvotom na ovim igrama, to znači da ćemo imati 4 muška i 4 ženska predstavnika. Discipline koje ćemo voziti jesu slalom i veleslalom na Jahorini te paralel slalom na Bjelašnici. Pripreme su protekle prema predviđenom planu i programu. Imali smo malih problema u ženskom timu gdje su dvije djevojke zadobile ozljede u tom pripremnom periodu, međutim one su sada u punom treningu i bit će spremne za nastup na EOF. Mučki tim nije imao tih problema, momci se osjećaju dobro i evo, svi jedva čekamo da igre počnu. Ono što mogu obećati u ime cijelog tima alpskog skijanja jeste da ćemo mi dati sve od sebe da ostvarimo što bolje rezultate. Samim tim što smo organizatori ovih igara, to nam daje još jednu dodatnu obavezu da damo i više od maksimuma kako bi predstavili Bosnu i Hercegovinu što boljem izdanju. Ja sam Đorđe Santrač, Bosnu i Hercegovinu ću predstavljati u skijaškom trčanju. Očekujem što bolje rezultate, prije svega lijepo druženje, upoznat ćemo nove sportiste, naše drugove. Veliki broj priprema smo obavili u svom matičnom klubu, a sa Bosnom i Hercegovinom smo išli na pripremu u Libanu i u Italiju. Mi smo imali određen broj priprema, ne u punom sastavu, zato što nam se preklapaju djevojke i muškarci u biatlonu i u trčanju. Imali smo pripremu u Italiji i Libanu, trenutno smo na Igmanu na pripremama. Očekujemo neke solidne rezultate. Ne možemo baš neki veliki rezultat da očekujemo, ali mislim da će biti prije svega dobri fiz bodovi, što je i neki naš cilj i plan da obezbjedimo normu za prestojeći jog po sportu po jedan takmičar. Moje ime je Vuković Aleksa i Bosnu i Hercegovinu ću da zastupam u sportu koji se naziva biatlon. Moje očekivanja što se tiče samog EOF-a jeste prije svega da imamo dobro druženje. Što se tiče sad rezultata, mislim da je previše apsurdno razmišljati o nekoj medalji što svi mi očekujemo, zato što naša fizička priprema nije baš, kako da kažem, dorasla pripremi drugih takmičara, tako da svejedno ja ću dati svoj maksimum pa ćemo da vidimo. Radili smo pripremni period sa 4 takmičara i 2 takmičarke. Osim podrške od Olimpijskog komiteta i Smučarskog saveza Bosne i Hercegovine,
od strane drugih institucija je izostala podrška i mislim da su daleko više trebali da uloži u ovu djecu da bi napravili bolji rezultat. Iluzorno je očekivati da ova djeca stanu u red sa razvijenim zemljama poput Norveške, Finske, Njemačke, Rusije koji dolaze u punom sastavu i da očekujemo neku borbu, što bi rekli, egal sa njima. Svaki plasman ovih takmičara u prvu polovinu je bi predstavljao svakako veliki uspjeh za nas. Mislim da imamo dobru bazu i da je u tu bazu trebalo daleko više uložiti da bi i napravili bolji rezultat. Naravno da je druženje ove djece i upoznavanje sa ostalim takmičarima jako pozitivno i dobro, ali vrijeme je da se mi priključimo u rezultatskom smislu sa svim ovim zemljama, jer na kraju krajeva mi smo olimpijski grad i smatram da je nas olimpijske igre u Sarajevu trebala naučiti da bi ovo trebao biti sport broj 1 u Bosni i Hercegovini. Mi smo dio priprema radili ovdje u okruženju, a kad treba da radimo neki kompleksan trening u smislu gađanja i voženja rolki i ono što je potrebno za izvođenje treninga, smo radili u Slovenija, Srbija, Austrija i gdje se snađemo. Ovo je težak sport i jako skup sport. Nama je recimo trebalo za pripreme veliki broj metaka, municije, puške, sve je to jako skupo. Jedna puška za biatlonca košta oko 6.000 eura, municija bi trebalo oko 7-8 hiljada eura za jednu sezonu, sve to košta jako mnogo i mi se snalazimo na sve načine i tu smo gdje jesmo. Ja sam Asja Klačar, imam 15 godina i Bosnu i Hercegovini ću predstaviti u snowboardu u disciplinama Big Air i Slopestyle. Treninzi su se održavali na Bjelašnici u našem snowparku, međutim to nije dovoljno da bi očekivala sada neke velike rezultate s obzirom da naše kolege imaju dosta više vremena provedenog na snijegu, tako da daću sve od sebe da predstavim Bosnu i Hercegovini u najboljem svijetu. Na 8. Olimpija Evropa kupu sam osvojila dvije bronzane medalje u Big Airu. Mislim da je to, mislim, za mene je to predstavljalo veliki uspjeh jer sam sama sebi dokazala da to mogu, ali što se tiče EF-a smatram da će konkurencija biti dosta jača te da sada očekivanja baš nisu prevelika. Ovim putem se zahvalio Olimpijskom komitetu, Skijaškom savezu Bosne i Hercegovine, također i EOF-u, zato što su doprinijeli dosta toga i pak smo dobili novi snow park na osnovu toga, što znači nama u narednom periodu da ćemo imati gdje i trenirati, nećemo morati odvajati svoje pare i ići u Austriju. Ja kao trener naravno očekujem dosta toga, ali mislim da su naše cure koliko toliko spremne i one će to dokazati. Mislim da svi smo svjesni šta ovo znači za ovaj grad i hajmo svima pokazati da smo mi spremni da održimo opet. Moje ime je Sumeja Zajmović, imam 15 godina i našu državu ću predstavljati u sportu koji se zove brzo klizanje. Prvo, tokom ljeta bili su suvi treninzi, odnosno kondicionalni i led je tek počeo u januaru i što znači da sam samo mjesec dana provela na ledu. Prvo je bilo u Zetri, sada smo se prebacili u Skenderiju. I od EOF-a ne mogu stvarno očekivati, trebamo biti realni, ne mogu očekivati baš predobre rezultate, ali da ću sve o sebe i da predstavim svoju državu najbolje što mogu. Trenažni proces za jedne ovakve igre kao što je EOF traje minimum 2 godine dana. Znači, konkurenti sa kojima će se Sumeja takmičiti imaju cijelu godinu led, imaju 2 treninga dnevno na ledu. Kao što rekao, mi imali smo samo mjesec dana priprema u Zetri. Tako da su to zaista neuporedivi rezultati u odnosu na druge zemlje.